U cilju što bolje informisanosti svog partnerskog kanala, kompanija Hewlett-Packard više puta godišnje organizuje treninge u saradnji sa svojim distributerima. Ovog puta, jedan takav događaj organizovan je u prostorijama kompanije BS Processor, gde je firmama koje rade HP-ov program preko BSP-a predstavljena kompletna ponuda ove američke kompanije. Prikazani su proizvodi iz tri HP-ove grupacije, odnosno iz tehnoloških rešenja, proizvoda za štampu, kao i iz grupe za personalne sisteme. Posebno je bila zanimljiva prezentacija EPG grupe, čiji su predstavnici prikazali nove proizvode, kao i potpuno nov sistem obeležavanja štampača i kertridža. Još jedna bitna novina viđena je u PSG grupaciji, koja je trenutno u periodu tranzicije. Naime, većina njihovih proizvoda, a pre svega prenosnih računara, narednih meseci će doživjeti redizajn. Na taj način, HP želi i da izgledom svojih proizvoda kupcima pomogne pri kupovini. Prvi redizajnirani proizvodi pojavit će se u maloprodaji krajem ovog meseca.